Lopta prema Domiru Stojaku, zaustavljenje i evo prvog napada Crvene zvezde. Pantelić je bio u naletu fudbaler koji je dugo igrao za Novosadsku Vojvodinu. Vanić. Na levoj strani je mladi Nikola Lazetić, fudbaler iz juniorskog tima Crvene zvezde. Vidjet ćemo kakve su taktičke zadatke dobili igrači, ko će čuvati isturene napadače Crvene zvezde, Pantelića i Jovičića, a ko najopasniji u timu Vojvodine, Stojaka i Đurkovića. Napad Crvene zvezde preko Jovičića, golgetera naše prve lige, fudbalera koji je u prvenstvu postigao 21 gol, a ove sezone u kup takmičenju 5 golova. Glavni organizator svih napada Vojvodine, Dragić, prilika za centaršut, šansa za Vojvodinu i zakasnio je Stojak. Međutim, stekao se utisak da je najustireniji igrač Vojvodine bio u ofsajdu. Ovo je Dejan Stanković. Pogledajte situaciju, da, to je ofsajd situacija. Greška, tu je bio Vanić i sada kreće Goran Đorović. Jovičić, odličan pas prema Lazetiću, prilika za Crvenu zvezdu, interveniše Mijanović. 9. minut utakmice, lopta za kapitena Vojvodine Zorana Mijanovića. Fanatika, navija se, peva se. Njeguš. Pokušao je tamo Jovičić, nije uspeo. Loptu izgubio Anić. Vasković. Dragić. Prati ga Dejan Stanković. Vasković. Udaric iz daljine, bio je to Saša Miloševski. Samo do Đorovića. Pantelić. Solo prodor Pantelića, ide Pantelić, prati ga Bjegović. Oštar start, ali nema faula jer je Bjegović prvo dotakao loptu, a preko njegove noge pao je Pantelić. Nova šansa i tu je sada Dunđerski. 20. minut utakmice, Crvena zvezda Vojvodina 0-0. Stojak. Stojak u zoni šuta, Stojak istrčao je, odnosno skratio ugao Dragoslav Jevrić i lako došao do lopte. Jevrić brani racionalno, bez suvišnih parada, golman dobrog postavljanja. Napad Crvene zvezde, krenuo je napred Njeguš, međutim slab je to bio udarac za golmana klase Zorana Mijanovića. Šutirao je direktno Ljubiša Dunđerski. Intervencija Jevrića. Pas prema Jovičiću, tu je Dunđerski. Nekoliko igrača je pored Jovičića, znaju od koga preti najveća opasnost. Anić. Solo prodor Anića. Međutim, ovog puta Sanić bacio u prazan prostor. Nema ni govora u 11-terca, evo pogledajte. Izgleda da se radi o težoj povredi, još uvek je na zemlji bivši kapiten Vojvodine Nikoslav Bjegović. Pogled na stadion Crvene zvezde, 20-ak, možda i 25.000 gledalaca. Poznati prizor kada se igraju značajne utakmice. Poslednji minut prvog poluvremena, lopta prema Jovičiću.
Jovičić odlučio se za udarac snažno u svom stilu, ali ovoga puta neprecizno. Inače, Jovičić je centar brzih reakcija, hitar, moderan igrač. On je već na meti nekih evropskih klubova. Ove sezone on je zvezdin lovac na golove. 21 gol u prvenstvu, 5 golova u kupu. Tri minuta igre u drugom poluvremenu. Verovatno će šutirati Zoran Jovičić. Zoran Jovičić koji je kandidat da igra za našu reprezentaciju protiv Slovačke. Jovičić slabo je šutirao centar od Crvene zvezde, lopta je pogodila živi zid i završila u korneru. Peti korner za Crvenu zvezdu. Ljubiša Aleksić, prilika za centar šut, odlučio se da iznenadi Jevrića, naravno nije uspeo. Aplauz je upućen Zoranu Jovičiću koji napušta teren, ulazi u ambulantna kola. Očigledno se radi o težoj povredi. Bila je to šansa za Crvenu zvezdu. Evo prilike za Crvenu zvezdu. Bio je to 55. minut. To je Bjegović za ovaj start da dobije i žuti karton. Goran Đorović, direktan udarac, izvanredno! I Mijanović je samo sproveo loptu do stative. I dalje šansa za Crvenu zvezdu i ništa. Odlično je šutirao Goran Đorović. Libero u timu Crvene zvezde, pogledajte, snažan udarac. Mijanović je sada imao mnogo sreće, odbio je loptu u prečku. Ostaje 0:0 i prvo veće uzbuđenje na stadionu Crvene zvezde. Kakva sreća za Zorana Mijanovića. Lopta sada prema Mićiću, prilika za Mićića. Mićić ima otvoren put prema golu, međutim odlučio se da proigra jednog svog suigrača. Bio je to Anić, međutim Mićić je direktno mogao da ide, pogledajte tu situaciju, direktno je mogao da ide prema golu. Odlučio se za dodavanje i dozvolio golmanu Mijanoviću da spasi svoju mrežu. Posljednji put, 58. kada je Zvezda u finalu pobedila Veleš sa 4:0, a Rajko Mitić se oprostio od fudbala. Biće to 6. korner za Crvenu zvezdu, vidjet ćemo tu akciju još jedan put. Berica Ognjenović, član mlade reprezentacije Jugoslavije. Lagan, hitar igrač, kada je u punoj formi onda je i nezadrživ. Ima 20 godina i do sada je igrao i 2 puta za reprezentaciju. Loptu je sa 5 ili 6 metara zahvatio jedan igrač Crvene zvezde. Izgleda da je to bio Vanić. I izgledna prilika je propala. Evo pogledajte, bacio se Vanić, bio požrtvovan. Iz ovog ugla ćemo to bolje videti. Vanić, Đorović, Mićić, pas prema Ognjenoviću, tu je Ljubiša Aleksić, Dejan Stanković. Dejan Stanković koji je na prošloj utakmici protiv Budućnosti postigao 3 gola. Zaustavljen je faulom, slobodan udarac sa oko 25 metara za Crvenu zvezdu. Ovo je Dejan Stanković. Desetka na leđima, zaštitni znak majstora. Mladić koji je ove sezone često bio u glavnoj ulozi. Iako ima samo 18 godina, on zaista
više nije za epizode. Nova prilika za Gorana Đorovića. I žuti karton za Dunđerskog. Treći žuti karton za igrača Vojvodine. Goran Đorović snažno iznad same prečke. Perica Ognjenović. Intervencija Mijanovića. Prilika za Crvenu zvezdu i slabo je to. Perica Ognjenović. Nesporazum sa Ljubojevićem. Ipak prilika za centar šut. Zahvatio je tamo loptu jedan igrač Crvene zvezde, bio je to Mićić. Njegoš u naletu, dobar centar šut, prilika i da li je neko igrao rukom? Da, igrao je rukom, čini mi se, jedan igrač Vojvodine i sudija Radulović pokazuje na belu tačku. Da li je rukom igrao Dunđerski? 83. minut, pogledajte, centar šut je to bio Njegoša. Dunđerski je startovao sa podignutom rukom, zaustavio loptu i 11-terac Milojević, Marinović. Tu su još Radosavljević i Višinka. Njegoš je u ovom prvenstvu 3 puta izvodio 11-terce i postigao 3 gola. Zoran Njegoš i Zoran Mijanović, oči u oči. Duel u 86. minutu finala kupa. Zoran Njegoš. Precizno i 1:0. Prevario je Mijanovića i Crvena zvezda od 86. minuta vodi sa 1:0. Strelac Zoran Njegoš. Siguran je bio Zoran Njegoš. Izuzetno precizan. I 1:0 za Crvenu zvezdu. Zoran Njegoš, za koga često kažemo da je turbo igrač i to visoke klase, postiže verovatno najznačajniji gol u svojoj karijeri i pogledajte reakciju na klupi Crvene zvezde. Sada pravi vatromet na popularnoj beogradskoj Marakani. Navijači Crvene zvezde delije slave prvi pogodak u finalu Kupa Jugoslavije. U 86. minutu strelac Njegoš, znači računajući 2 finalne utakmice, prvi pogodak posle 176 minuta. Žuti karton za jednog igrača Crvene zvezde. No to sada nije ni važno, u toku je već i 93. minut. Prilika da Vranješ ubaci loptu u 16-terac Crvene zvezde. Ne, odlučio se da proigra Dunđerskog. Dunđerski Vranješ. Prilika za centar šut. Vranješ. I bio je to ofsajd. Ne. Gol će biti poništen. Jedan igrač Vojvodine bio je u ofsajdu.
po našoj štoperici. Ovo je već 97. minut utakmice i posle mnogo uzbuđenja treba očekivati kraj 49. kupa Jugoslavije. Druga finalna utakmica u kojoj Crvena zvezda zasluženo došla do pobede od 1:0 posle mnogo bolje igre u drugom poluvremenu. Podsjećamo da je Goran Đorović posle slobodnog udarca, da je lopta završila tako što je udarila prečku, da je Crvena zvezda u toku susreta izvela čak 8 kornera, Vojvodina ni jedan, da je nekoliko šansi bilo još u drugom delu za igrače Crvene zvezde. Vojvodina, to moraju da priznaju svi njeni navijači, a bilo ih je na stadionu Crvene zvezde, u toku utakmice praktično nije napravila ni jednu šansu, a jedini gol postignut je posle ofsajda. U toku je već 98. minut i ovog momenta sudija Radulović označava kraj susreta. Završen je 49. kup Jugoslavije. Crvena zvezda je po 16. put osvajač kupa. Znači kraj druge finalne utakmice, kraj 49. kupa.